Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas u gostovanju sa doktorom Filipom pričamo o jednoj izuzetno važnoj temi, a to je prevencija ovisnosti. Više o tome reći će nam doktor Filip. Pozdrav Antea i svim gledateljima, odnosno pratiteljima podcasta. Jako mi je drago što ste me još jednom ugostili u svom podcastu i što možemo pričati o ovoj zapravo ozbiljnoj i sve češćoj temi u nekakvom široj javnosti. Ovisnost je nešto sa čime se suočavaju mnogi ljudi i kao što ste spomenuli, to je zaista vrlo važna tema. Pa za početak možemo li definirati što je ovisnost? Pa najvažnije što moramo reći veoma jasno i glasno, ovisnost je bolest. Dakle, to je zapravo stanje u kojem osoba ne može funkcionirati bez uzimanja neke tvari, odnosno neke supstance ili bez neke aktivnosti. U nekakvom medicinskom smislu to je jedna dugotrajna, teško lječiva bolest koja ima uvijek dvije komponente. Jedna je psihička, a druga je fizička zapravo ovisnost kada govorimo o njoj. Znači, spomenuo si psihičku i fizičku ovisnost. Tako je. Možemo li za početak onda definirati psihičku ovisnost? Pa psihička ovisnost je zapravo potreba za uzimanjem neke tvari ili za nekim ponašanjem, za nekom aktivnosti zbog zapravo samog iskustva, odnosno psihičkog doživljaja koju osoba ima. Recimo, ljudi koji su ovisni o kockanju, kockaju zbog tog uzbuđenja, ushićenja kojeg dožive svaki puta kada se klade na nešto. Recimo, osobe koje su ovisne o nekim psihoaktivnim tvarima koriste ih zbog tog doživljaja promijenjene svijesti ili promijenjene percepcije svoje okoline. I to je zapravo ta psihička komponenta. Jasno. A što bi onda bila fizička komponenta? Pa fizička ovisnost zapravo se javlja kada prestanemo uzimati određenu tvar ili kada se prestanemo baviti nekom aktivnosti i to su zapravo oni neugodni simptomi, odnosno neugodni doživljaj koji se javljaju. Ovisnici to još zovu i osjećaj kada si down, kao da si pao. Zapravo to je odgovor tijela na manjak ili tvari ili aktivnosti koja zapravo tijelu daje taj osjećaj ushićenosti, pobude ili svojevrsnog zadovoljstva. A u prethodnom primjeru spomenuo si primjer kockanja. Ali većina ljudi najčešće kad priča o ovisnosti spomene drogu. Pa možeš li nam definirati onda što je droga? Droge su zapravo skupina tvari koje djeluju stimulirajuće na naš središnji živčani sustav, odnosno podižu određene dijelove našeg mozga, pojačano ga stimuliraju, a zauzvrat osjećamo ili nekakvu euforiju, radost, opuštenost, dakle, ovisno naravno o samom načinu djelovanja. Dijelimo ih na legalne i ilegalne supstance. Legalne su duhanski proizvodi, alkohol, dok u ilegalne supstance imamo različite psihoaktivne tvari, neke prirodnog porijekla, poput marihuane, kokaina, pa onda imamo i neke sintetske, poput ekstazija, LSD-a, a danas viđamo sve više semisintetskih ili sintetskih, odnosno umjetnih droga, poput kanabinoida ili opioida koji se zapravo nekada smo ih koristili u medicini ili ih i dalje koristimo u medicini, ali za drugačije svrhe. Iako su droge koje si sad spomenuo i dalje aktualne, u današnje moderno doba javili su se i neki novi oblici ovisnosti. Možeš li nam reći par riječi o tome? Tako je. Nažalost, nismo se još uspjeli othrvati niti sa tim starim drogama, odnosno čak što više one
počinju imati sve veći udio u ovisnostima u mladima, ali kod mladih nam traje zapravo jedna druga kriza, to su takozvane suvremene ovisnosti. Prvenstveno ovisnosti o digitalnim uređajima, o društvenim mrežama, koje uzimaju sve veći zamah i ono što je dodatno zabrinjavajuće, zahvaćaju sve više mlađih i mlađih osoba. To su svakako ovisnosti o računalima, videoigrama, kao što sam rekao, zapravo društvenim mrežama, odnosno mobilnim i pametnim telefonima, ali i ovisnost o kockanju. Pogotovo online, odnosno internetsko kockanje kod mladih. To je velik problem. Zvuči kao da je danas još teže prepoznati ovisnost, pošto nije nužno riječ o supstanciji. Možeš li našim gledateljima objasniti kako izgledaju počeci ovisnosti i kako prepoznati to? Kada govorimo o prepoznavanju ovisnosti, zapravo ovisnost dosta često počinje jako podmuklo, što nam svjedoči recimo i kod ovisnosti u mlađih osoba, njihovi roditelji koji uopće ne mogu vjerovati da im je dijete postalo ovisno. Riječ je o jako suptilnim promjenama ponašanja, koje najčešće zapravo i kod mlađih osoba povezujemo sa pubertetom, odrastanjem, adolescencijom, pa ono u takvoj fazi tako se mijenja. Ono što često asociramo uz ovisnosti su zapravo nekakvi negativni trendovi u ponašanju. Neuspjeh u školi, društveno izoliranje ili društveno distanciranje, potpuna promjena stila života, a kada govorimo o ovisnosti, recimo o kocki ili o nekakvim psihoaktivnim tvarima, onda je to zapravo i traženje više novaca ili upadanje u nekakve dugove. Djeca često ne žele objasniti roditeljima kao ma treba mi više džeparca ili treba mi lova za nešto, a zapravo se troši na određenu ovisnost. Za kraj, Filipe, možeš li reći našim gledateljima koliko je vremena potrebno da bi se ovisnost razvila? Ovisnost ne nastaje preko noći. Zapravo počinje jako tiho, polako. Najčešće ni ovisnici zapravo nisu sigurni kada je točno počela. Bilo da je to ulazak u neko novo društvo ili da je probaj samo jednom, pa onda još jednom, pa dobro neću više. Ali zapravo kada krene, kada se zakotrlja, taj put je trnovit i težak. Ono što znamo je da zapravo što ranije prepoznamo obrasce ponašanja koji su vezani uz ovisnost i što prije krenemo liječiti takve osobe, to je zapravo put prema izlječenju uspješniji. Super. Dragi Filipe, hvala ti puno na detaljnom objašnjenju što je ovisnost, koji su aspekti ovisnosti, kako prepoznati ovisnost i svim ostalim korisnim informacijama koje si nam pružio. A dragi gledatelji, mi se vidimo u idućoj epizodi. Hvala vama na pozivu i evo, nadam se da je netko naučio ili barem osvijestio važnost o prepoznavanju ovisnosti i svih novih izazova s kojima se suočavamo danas.